Dobro jutro, Stefane. Evo u drugom uključenju u jutarnjem programu govorimo o temi koja je sigurno u proteklih nekoliko mjeseci probudila pažnju javnosti, a riječ je u stvari o Banju Brdu, odnosno da li će to da postane rekreativna zona grada ili ne. Dobro jutro još jednom svima koji nas prate, naravno dobro jutro kolege i vama. Evo Mišo, ti si dijelom i najavio priču koju donosimo u ovom drugom uključenju. Već mjesecima traje borba između gradske uprave koja planira da dopusti saobraćaj prema izletištu na Banj Brdu i oni koji žele da rampa koja to sprečava i dalje ostane tamo gdje jeste. Mišljenje građana je podijeljeno, jedni su za, drugi protiv, a njihove argumente čućemo u prilogu koji slijedi. Postaviti ili ukloniti rampu pitanje je o kojem Banjalučani polemišu već mjesecima, dok su jedni za zabranu svih vidova saobraćaja, imaju onih koji bi ipak da se pronađe kompromisno rješenje. Nataša Ćopić, članica Udruženja roditelja djece i omladine s posebnim potrebama i lica s invaliditetom Moja Luka, jedna je od njih. Kažu da već godinama imaju problem da sa svojom djecom i ostalim članovima odu na Banj Brdo i uživaju u svježem vazduhu i prelijepom pogledu. Potpuna zabrana saobraćaja na Banj Brdu za njih je, kaže, ipak problem. Banja Luka je blokirana autima, znači ja potpuno razumijem njihovu želju da ti šehitluci ostanu bez auta. Ali isto tako on moraju da shvate nas, moja ćerka, od kad je rođena nije bila na šehitlucima, zato što je postavljena ta rampa i recimo naše udruženje, članovi su svi potpuno nepokretni ili djelimično pokretni. Znači, bespredmetno je reći da ja nju izguram u invalidskim kolicima skroz gore na vrh šehitluka. A to nije samo ona, u Banja Luci ima još jako puno, recimo i ratnih invalida, znači ljudi koji bi htjeli da vide šehitluke, ali nisu mogućnosti rad toga što postoji rampa. Pojedini Banjalučani, posebno oni stariji, kažu da godinama nisu bili na Banj Brdu, iako bi voljeli bar još jednom da odu. Više nisu u stanju sami da se popnu, a pošto je vozilima saobraćaj u potpunosti zabranjen, nisu ni pokušavali da nagovore portira da ih pusti. Sad ne mogu, zašto sam bolestan, skoro sam iz bolnice, operisan sam u Tuzli, tako da ne mogu. Stara i neizmogla lica bi trebalo se nešto preuzeti, a što se tiče omladni, to normalno da može i treba da idu. Prije nešto više od pola godine članovi građanske inicijative Rekreativna zona samo inicijativno su područje Banj Brda proglasili rekreativnom zonom s namjerom da bude namijenjeno isključivo u svrhu rekreacije, sporta i kulture. Žele da ovu odluku ozvaniči i gradska uprava. Mi nikad nismo bili isključivi da ne dozvolimo određenoj grupaciji građana koja fizički ili sa vremenom nisu u mogućnosti da pješače toliki put, ali sve se to može riješiti uz određene mogućnosti koje se mogu vidjeti i u svijetu i u Europi. E sad, to jeste problem što grad vjerovatno sad nema novca za, na primjer, žičare koje su normalna stvar u svijetu, ali zato ima, na primjer, mogućnost da se riješi organizovan prijevoz pomoću minibuseva ili takvog vida saobraćaja koji neće napraviti veliki saobraćaj na toj saobraćajnici i samim ti će biti mnogo sigurnije nego što su oni planirali pustiti saobraćaj. Već mjesecima traje borba između gradske uprave koja planira da ukloni rampu i onih koji žele da rampa ostane gdje jeste. Konačno rješenje se po svemu sudeći još ne nazire. Evo, nadamo se da će ovaj problem biti uskoro riješen i da će rješenje biti poznato svima i da će biti na zadovoljenje svim stranama. U nastavku uključenja i nekoliko informacija. U ulici Slobodana Kusturića u naselju Starčevica između bulevara Desanke Maksimović, bulevara Stepe Stepanovića i ulice Majke Jugovića obilježeni su pješački prelazi i određeno je pravo prvenstva na ukrštanjima. U tom dijelu grada u proteklom periodu izgrađen je veliki broj stambeno-poslovnih objekata, ali gradnja nije bila praćena postavljanjem saobraćajne signalizacije zbog nerješenih imovinsko-pravnih odnosa, rekli su u gradskoj upravi. Podsjećamo da je u toku akcija Movember, još 6 dana ostalo je do kraja novembra, a neformalno udruženje građana Super Brke je odlučilo da do kraja novembra pomogne i Nemanji Mlađenoviću koji ima 24 godine, čija je dijagnoza neoplazma maligni testis. Ovim Super Brke, pored malog Vuka, žele da pomognu i Nemanji, jer upravo Nemanja boluje od bolesti koji Movember ukazuje na podizanje svijesti o bolestima muškaraca, odnosno raka testisa i prostate. A Banja Luka je za 9 mjeseci ove godine
posjetilo preko 56.000 turista, što je za 17% više u odnosu na isti period prošle godine. Pošto nam stiže zima, poznato je da Banja Luka nije klasična destinacija zimskog turizma. U zimskom periodu uvijek su aktuelna organizovanja različitih dešavanja, a jedno od takvih je i Banjalučki zimzograd koji na trgu Krajine svake godine okupi sve veći broj kako izlagača, tako i posjetilaca ovog dešavanja. Ove godine on će početi 12. decembra i trajeće sve do 12. januara. U nastavku i one redovne servisne informacije, isporuka električne energije za danas je uredna i nema planiranih radova. U porodilištu je obavljeno 8 poroda, rođeno je 5 djevojčica i 3 dječaka. Još jednom ću reći, temperatura u odnosu na prvi sat je nepromijenjena, 2 stepena je u Banja Luci. Tu je i maksimalna dnevna temperatura, kako su meteorolozi najavili. U odnosu na prvi sat nema one susnježice koja je bila. Znatno više je prolaznika, krenuo je onaj pravi jutarnji špic, ljudi idu na posao, djeca u školu. I toliko što se tiče reporterske ekipe za ovo jutro. Kolege? Hvala ti, Stefane, na svim ovim informacijama. Vjerujem da će biti od koristi našim građanima, odnosno sugrađanima.